Većina srednjoročnih prognoza trenutno pokazuje da bi februar trebalo da bude topliji od proseka. Pred nama je još nekoliko ledenih dana tokom kojih temperatura ni u najtoplijem delu dana neće prelaziti nulu, ali bilo bi to možda da bude jedan od posljednjih ozbiljnijih trzaja zime. Naime, većina srednjoročnih prognoza trenutno pokazuje da bi februar trebalo da bude najtopliji od proseka i sa manje snega nego što smo navikli, a posljednjih godina skoro da ga i nije bilo. U celoj Srbiji se očekuje februar sa srednjom temperaturom vazduha u intervalu od 4 do 6 stepeni, a u planinskim predelima od -2 do 2, što je za oko 2 stepena iznad granica višegodišnjih proseka. Prognozira se da će srednja maksimalna temperatura vazduha za februar biti u intervalu od 6 do 9 stepeni, a u planinskim predelima od 3 do 5, dok će srednja minimalna temperatura vazduha biti u intervalu od 4 do 6, a u planinskim predelima od -1 do 2, stoji u mesečnoj prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda. To potvrđuju podaci o mraznim. Temperatura se tokom dana spusti ispod nule i ledenim danima, temperatura je tokom celog dana ispod nule. Očekuje se da broj mraznih dana u nižim predelima bude u intervalu od 9 do 13, a u brdsko-planinskim krajevima od 14 do 24. Prognozira se da će broj ledenih dana u nižim predelima biti od 3 do 5, a na planinama od 8 do 14 dana.